Moje ime je Slađana Anđelković i članica sam udruženja Etno kuća Pavličević iz Kormana, okolina Aleksinca. U današnjoj emisiji gledat ćete šta je najbolje za srpsko seosko domaćinstvo, a to je udruživanje i zajednički rad. Ministar za brigu o selu Milan Krkobabić kazao je da će se mladi doseliti u 6.000 napuštenih seoskih kuća tokom sledeće godine i da je planirano da i lokalne samouprave dobiju novu organizaciju upravljanja u kojoj bi glavne odluke donosili upravo stanovnici sela. Oni bi na taj način raspolagali budžetom za obnovu lokalnih samouprava i određivali šta im je potrebno od atarskih puteva, vodovoda, kanalizacije i druge infrastrukture. Zamenik predsjednika Komisije za ocenu i kontrolu realizacije projekta dodele seoskih kuća Milan Prostran pojašnjava da ideja o novoj organizaciji upravljanja lokalnim samoupravama podrazumeva povećanje broja seoskih lokalnih samouprava i izdvajanje novca za njihove potrebe iz državnog budžeta. Poljoprivredni proizvođači u februaru verovatno će dobiti novu šansu da konkurišu za bespovratni novac iz evropskih predpristupnih fondova za nabavku traktora. Uprava za agrarna plaćanja Ministarstva poljoprivrede objavila je plan poziva za IPARD 2 program u 2022. Kako se navodi, za meru 1 investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava sa naznakom samo traktori biće otvoren 7. februara sve do 31. marta. Za ovu namenu planirano je 1,3 milijarde dinara. U toku su dva javna poziva radi ostvarivanja prava na novčane podsticaje u poljoprivredi, u stočarstvu za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva, za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne poljoprivredne proizvodnje i javni poziv za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva, za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne proizvodnje biljnih kultura u ovoj godini. Zahtevi za oba javna poziva mogu se podnositi do 28. februara, pod uslovom da su zainteresovani za ovu vrstu novčanih podsticaja u celosti ostvarili investicije za koje traže povraćaj novca od januara 2021. godine do dana podnošenja zahteva za povraćaj novca. 800.000 dinara maksimalan iznos, a 3 miliona dinara za investicije u proizvodnji konzumnih kokošjih jaja, podsticaj u stočarstvu. 50% od investicije daju se za kupovinu novih mašina i opreme za pripremu. Crnogorsko ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede objavilo je listu država iz kojih je zabranjen uvoz i tranzit pošiljki živih domaćih i divljih svinja, njihovog mesa i proizvoda u cilju sprečavanja svinjske kuge. Kako se navodi u odluci za uvoz i tranzit, zabranjen je uvoz svinja iz Srbije, odnosno Pirotskog, Zaječarskog, Borskog, Braničevskog i Podunavskog okruga, kao i iz Severne Makedonije. Izuzetno, uvoz može biti odobren za određene mesne prerađevine i proizvode koji sadrže meso poreklom od domaćih svinja, samo ako ispunjavaju zahteve propisane naredbom o zabrani uvoza i tranzita pošiljki živih domaćih i divljih svinja, mesa i mesnih proizvoda, dodaje se u saopštenju. Očekujemo da u aprilu ili maju dođe do prekretnice na svetskom tržištu i da cene pšenice počnu da se vraćaju u normalu. Verujemo da će ove godine u našoj zemlji pšenica izuzetno dobro roditi, pa bi njena cena trebalo da padne između maja i žetve, objašnjava predsjednik Unije pekara Srbije Zoran Pralica. Pralica ističe da su pekari iz robnih rezervi tokom decembra dobili prvi deo dogovorene podrške, kada im je omogućeno da kupe brašno iz rezervi po subvencionisanoj ceni od 33 dinara za kilogram. Radi se o količini od oko 30.000 tona pšenice, odnosno 20.000 tona brašna, što je dovoljno za 3 meseca proizvodnje hleba, rekao je Pralica i naglasio da pekari očekuju drugu turu podrške u februaru. Zadružni savez Šumadije i Pomoravlja, Centar za obrazovanje i zemljoradnička zadruga Zrno Pomoravlja organizuju na bogojavljanje u sredu 19. januara sa početkom u 10 časova u sali Centra za kulturu u Jagodini stručni skup za drugarstvo kao moderan oblik preduzetništva i podsticaj mladih da ostanu na selu.
Ova naučna konferencija će u prvom svečanom delu predstaviti učesnike i predavače, delegacije ministarstava i lokalnih samouprava, kao i druge goste, kada će biti uručene nagrade i zahvalnice, dok je drugi deo savjetovanja predviđen za seriju zanimljivih predavanja u oblasti zadrugarstva. Značajno učešće na skupu imaće profesori poljoprivrednih fakulteta iz Beograda i Bijeljine, kao i Zadružni savez Republike Srpske. U utorak 18. januara sa početkom u 11 časova u regionalnoj privrednoj komori u Nišu održava se savjetovanje koje će predstaviti nov način rada Instituta za povrtarstvo iz Smederevske Palanke. Ovaj stručni skup organizuju regionalna privredna komora u Nišu i emisija Agrojug, a Institut za povrtarstvo će predstaviti eminentne stručnjake iz ove oblasti. Posebna pažnja biće posvećena mogućnostima zainteresovanih da uspostave partnerski odnos sa institutom, a novo rukovodstvo Instituta za povrtarstvo iz Smederevske Palanke spremno je da formira posebno povoljne uslove za saradnju sa poljoprivrednim školama, naročito na jugu Srbije. Područje Stare planine i planina Kuča i Beljanice trenutno su pod najvišim stepenom zaštite države, jer je pokrenut postupak njihove zaštite i to kao nacionalnih parkova. Predviđeno je da se, kada se postupak okonča, Nacionalni park Stara planina prostire na 116.000 hektara, a Nacionalni park Kuča i Beljanica na oko 45.000 hektara. Zaštićeno područje Stara planina jedno je od najvrednijih i najposećenijih u Srbiji, koje odlikuje bogatstvo biljnog i životinjskog sveta. Kuča i Beljanica je šumsko područje sa očuvanim hrastovim i bukovim šumama, ali i pećinama i kanjonima. Inače, u Srbiji su poslednji put proglašeni nacionalni parkovi Tara i Kopaonik 1981. godine. Duh tradicije u rukotvorinama modernog doba. Čeleba Svrljig. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. B+, nova energija za pčele. Suplement koji pomaže vašim pčelama da budu u formi. Tradicija, kvalitet, sigurnost. Rasadnik Agromax Velika Drenova 063 806 4524. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. 67 godina veterinarske stanice Bujanovac. Sa poverenjem. Novi zakon omogućava privremenu prijavu sezonskih radnika i radnica u poljoprivredi, čime stičete pravo na zdravstveno osiguranje tokom rada i penzijsko i invalidsko osiguranje za svaki dan proveden na sezonskim poslovima. Također, ne gubite ostala prava kao nezaposleno lice, niti gubite ranije stečena prava na novčanu socijalnu pomoć. B+, nova energija za pčele. Suplement koji pomaže vašim pčelama da budu u formi. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. U Vrnjačkoj banji u hotelu Breza održano je savjetovanje velepčelara na kome je učestvovalo i Udruženje pčelara Urbano pčelarstvo Beograd. Ovo udruženje bavi se prikupljanjem i spašavanjem razrojenih pčelinjih društava. Koordinator urbanog pčelarstva kaže da su nedavno radili na jednom interesantnom projektu koji se privodi kraju i očekuje se njegova realizacija.
Sada smo u tu akciju koja je ona već traje recimo jedno 15 godina u Beogradu, gde se mi kao udruženje bavimo, uključili smo i decu ometenu u razvoju. Za njih smo pripremili 20, normalno to je bilo uz podršku grada Beograda, i pripremili smo 20 košnica gde smo stavili ta razvojena društva. Decu smo uključili na taj način što smo im dali te košnice i oni su ih oslikali. To su vrlo interesantni motivi i interesantno je kako su ta deca objasnila šta su crtala na tim košnicama. Te košnice su smeštene u Vrčin, u njihov taj dom gde će oni boraviti i u jednom vrlo interesantnom ambijentu u prirodi. Iako je predviđeno da projekat bude završen, Milomir se nada da će se on nastaviti kako bi se deca sa posebnim potrebama maksimalno uključila u ove segmente pčelarstva gde mogu da pomognu, a ideja je proizvodnja delova za košnice. Oni rade sa svojim instruktorima i naša ideja da praktično preko instruktora koje ćemo obučiti za sve te neke radnje koje oni mogu da rade nezavisno od nas, da će proizvoditi, da kažem, sve te neke sastavne delove koji će sutra biti ubačeni u košnice, znači to su ramovi, postavljanje satnih osnova, ožičavanje i tako dalje, to su neke jednostavne operacije gde će oni, da kažem, to samostalno raditi, a mi ćemo onda kao krovno udruženje u celoj toj priči pomagati da taj projekat ostane održiv. Ceo projekat, dodaje Kostić, interesantan je i smatra da će on biti veliki doprinos udruženja Pčelara Beograd. Cilj je da se deca sa posebnim potrebama uključuju u život zajednice. Dobre strane projekta se već vide, a velika pohvala stiže i od roditelja dece. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka već 75 godina poznati je kao naučna institucija u kojoj na unapređenju procesa selekcije povrtarskih vrsta trenutno radi 14 istraživača u naučno-istraživačkom zvanju. Ono što nam je primarno u radu instituta jeste, znači, selekcija novih vrsta, kako konvencionalnim metodama selekcije, ali i uvođenjem novih tehnika, pre svega tehnika biotehnologije. Zbog toga, u saradnji sa novim rukovodstvom, sa direktorom Almirom Muhovićem, kao i novim upravnim odborom, mi radimo na unapređenju laboratorija Instituta za povrtarstvo u Smederevskoj Palanci. Pre svega radimo na unapređenju hemijske laboratorije, gde smo u poslednjih par meseci nabavili opremu koja će omogućiti ispitivanje biohemijskih parametara naših kultura. Takođe smo nabavili i novi digestor koji će obezbediti veću bezbednost istraživačima tokom rada sa hemikalijama. U okviru projekta koji je institutu odobren od strane Ministarstva poljoprivrede i Uprave za agrarna plaćanja, u narednom periodu će se raditi na opremanju nove, moderne fitokomore, kaže doktorka Suzana Pavlović, rukovodilac naučno-istraživačkog rada instituta. Ova komora, naglašava ona, omogućiće ispitivanje klijanja kod proizvodnje rasada i drugih fizioloških procesa biljaka pod uticajem fluorescentnih LED lampi različitih talasnih dužina svetlosti. Takođe, uporedo sa tim, mi ćemo raditi i na analizama kvaliteta kako samih biljaka, tako i plodova, znači njihovog sadržaja vitamina, pigmenata i ostalih sastojaka koji su bitni kako za proizvođače, tako i za krajnje potrošače, odnosno konzumente tih naših poljoprivrednih proizvoda. Takođe, u budućnosti u institutu ćemo i dalje raditi na unapređivanju pre svega laboratorijskog i istraživačkog rada, aplicirat ćemo za što više projekata, radit ćemo na tome da osavremenimo kako zgradu, tako laboratorije, tako i naš zaštićeni prostor, i to će nam omogućiti veću konkurentnost kako na domaćem, tako i na inostranom tržištu. Sve gore navedeno omogućiće istraživačima Instituta za povrtarstvo objavljivanje značajnih međunarodnih i domaćih radova u časopisima međunarodnog i nacionalnog značaja, što će omogućiti dalje napredovanje u karijerama, sticanje novih naučnih zvanja i akreditaciju samog instituta u Smederevskoj Palanci.